Član Stručnog savjeta Nacionalne ekološke asocijacije Milenko Jovanović naveo je da se visok nivo zagađenja vazduha u Srbiji preneo i u ovu godinu, jer se, kako je kazao, nije radilo na smanjenju emisije štetnih čestica na izvorima, a i meteorološki uslovi nisu povoljni. Naveo je da je program Srbije za zaštitu vazduha do 2030. usvojen u decembru 2022. Iznet je i plan kako smanjiti zagađenje u narednim godinama, koji podrazumeva subvencionisanje domaćinstava da se greju na manje zagađujuće gorivo, subvencije za zamenu automobila i slično. Ali hajde da počnemo na tome da radimo. Ne vidim to jer je budžet za 2023. donet kada i ovaj dokument, program za zaštitu vazduha. Opet u budžetu nedostaje novac oko 200 miliona evra godišnje da bi se do 2030. to dogodilo, rekao je on. Specijalista za plućne bolesti Slavica Plavšić kazala je da posljedice udisanja zagađenog vazduha mogu biti u rasponu od iritacije nosa do infarkta ili karcinoma. Upozorila je da osjetljive kategorije stanovništva treba ozbiljno da shvate preporuke da ne izlaze napolje ako nije neophodno kada je vazduh prekomerno zagađen. NEA je 1. januara saopštila da je u 2022. godini vazduh u zonama Srbija i Vojvodina bio prekomerno zagađen, pri čemu su Užice, Popovac, Valjevo i Novi Pazar prednjačili po broju dana sa prekoračenjem srednjih koncentracija čestica. U analizi te organizacije se navodi da je više od 100 dana sa prekoračenjem tih koncentracija zabeleženo i na mernim stanicama Smederevo-Radinac, Beograd-Zemun, Kosjerić i Pirot. Naveli su da državno praćenje koncentracija čestica u realnom vremenu pokriva samo 12 od 29 gradova sa više od 50.000 stanovnika, a da 20% stanovnika Srbije živi u opštinama u kojima nema nikakvog nadzora kvaliteta vazduha. NEA je upozorila da više od 95% stanovništva Srbije živi u zonama gde srednje godišnje vrednosti prelaze vrednost koju preporučuje Svetska zdravstvena organizacija. U publikaciji Instituta za zdravstvene efekte iz septembra 2022. naveden je podatak da godišnje u Srbiji pre vremena umre 12.700 ljudi usled dugogodišnje izloženosti zagađenom vazduhu, piše u analizi.